Jedan mali rezime. Prvo, istorija. Pre 132 godine, 1883. u Beogradu je puštena prva telefonska linija. Samo 8 godina posle pronalaska telefona. Drugo, u prvih 16 zemalja, članica međunarodne pošta, telegraf, telefon Unije, 1896. je bila i Srbija. Šta bi nam rekli Pupin i Tesla? To je i najava ove današnje tribine. Drugo, cena. Ono što se pominje u štampi, to je praktično jedan godišnji prihod Telekom od milijardu evra. Znači, mi ćemo za jedan ili jedan i po godišnji prihod prodati Telekom koji ima toliki kapitalan značaj i posle toga više toga nema sa svim onim štetama i negativnostima o kojima smo pričali. Drugo, mi smo za Telekom Srpske i za 20% OTE-a plaćeno je isto milijardu i 100 miliona evra. A toliko se cena nudi. Mislim, to je nešto neverovatno neshvatljivo. A prava cena je nekoliko puta veća i proteže se do 10 milijardi evra, da shvatite tu samoubilačku neshvatljivu logiku, protivnu elementarnim zakonima. Treće, nizak kvalitet usluga i višestruko uvećane cene plaćanja su dovele do toga da se u Crnoj Gori i Hrvatskoj prave alternativni novi nacionalni telekomi. Hrvatska je dobila već upozorenje od premijera nemačkog da ne mogu da figurišu odašiljači i veze koje povezuju nekih 650 naselja van strukture Deutsche Telekoma, koji sve izvlači računajući i one poreze. Vi bez svega toga ostajete. U Crnoj Gori je ista situacija. Od optičkih mreža železnice se isto razmišlja i postavljaju temelji novog nacionalnog telekoma. A od 2005. u Crnoj Gori, a isto i u Hrvatskoj, je vlasnik Deutsche Telekom. Zato bih volao i o tome da povedete računa. I na kraju, ko se sve oglasio? U februaru Akademija inženjerskih nauka Srbije, koja je jedna od 22 članice Eurocase, da vam sad ne provodim, Evropskog saveta Akademija za primenjene nauke, tehnologije i inženjering. Oglasilo se Savet za borbu protiv korupcije. Pisali smo mu 18. augusta. Sve pismima premijeru, vladi, resornim ministarstvima, poneko i predsjedniku Republike. Oglasilo se najstarije jugoslovensko društvo ETRAN, elektronika, telekomunikacije, računarstvo, automatike i nuklearna tehnika, je u skraćenici. Dva okrugla stola na Srebrnom jezeru u junu. Oglasili se i naši stručnjaci iz dijaspore, tu se posebno koleginica Jasmina Vujić angažovala. Za samo nekoliko dana u junu je prikupljeno 210 potpisa, od toga 29 akademika, 60 profesora univerziteta, 48 doktora nauka i tako dalje. I to je isto pismo dostavljeno svim ovim institucijama, uključujući i predsjednika države, koji u međuvremenu izjavio da mu se emotivno ne sviđa i da je protiv prodaje Telekoma. Koje su akcije? U avgustu su poslata pisma uručena za 250 poslanika Skupštine Srbije, poimenično. Pisano je svim relevantnim skupštinskim odborima, od onoga za ustavna pitanja i zakonodavstvo do budžeta, finansija, privrede, nauke i tehnološkog razvoja,
infrastrukture, telekomunikacije i tako dalje. Tako da, šta je nama inače cilj? Sindikati Telekoma su prikupili, i s ovim završavam, oko 50.000 potpisa. Nama je cilj 100.000, kao pre 4 godine. Zato što tada imate mogućnost pokretanja referenduma. Jer ova prodaja je protivustavna i protivzakonita po više zakona. O privatizaciji, krivičnog zakona, zakona o odbrani, znači da zakona o javnoj svojini, da je sve definisano, mreža, javno dobro, mislim, više članova osnovnih zakona govore o protivzakonitosti, a i određeni članovi Ustava. Znači, cilj nam je ovi potpisi, u tom smislu su nam dobrodošla sva udruženja, mislim, ne nama, inicijativni odbor Telekom je naš, nego uopšte Spasu, jer to je u interesu ne samo Srba, nego svih građana Srbije, svih udruženja. Znači, kogod pristupa potpisivanju i dodavanju ovih potpisa na ono što su već prikupili sindikati, čini veliku stvar. Normalno, predviđena su i javna okupljanja,